I Kurti bi ga se postideo. Skandalozna izjava na N1. Neprihvatljivo da se nešto zove srpska opština. Na televiziji N1 gledaoci su imali priliku da čuju do sada najgore poruke srbofobije od kojih bi se i sam Albin Kurti postideo. Politikolog Filip Balunović poručio je u programu Uživo da je potpuno neprihvatljivo da na teritoriji Kosova i Mezohija postoji nešto što se zove srpsko. Skandaloznu izjavu Balunović je započeo pravdanjem Kurtija koji odbija da sprovede potpisan dokument. Slušao sam šta Kurti kaže povodom zajednice srpskih opština. On kaže da je to protivustavno, a njegov argument je sledeći. Na Kosovu ne postoje srpske i albanske opštine, po ustavu Kosova ne postoji nešto što je srpsko ili albansko. Postoje opštine na Kosovu. I za njega je neprihvatljivo da se nešto zove srpska opština. Postoje opštine sa srpskom i albanskom većinom, to je njegov argument. I za mene je to validan argument. Mislim, sama ta formulacija srpska opština zanemaruje činjenicu da u nekoj opštini žive ne samo Srbi. Priština želi da sever Kosova približi Prištini, što je i normalno jer se nalazi na teritoriji Kosova, rekao je Balunović.